Počeo je 16. ciklus kviz takmičenja Koliko se poznajemo, u kom učestvuju ekipe iz 32 srednje škole u Vojvodini. Pored Sente, Subotice i Mužlje, kvalifikacioni krug je održan i u Staroj Pazovi, gde se nadmetalo 8 timova. Učenici, u zavisnosti od jezika koji koriste u nastavi, čuju i odgovaraju na pitanja na svom jeziku. Glavni cilj je edukacija mladih o zajedničkoj istoriji i kulturi različitih nacionalnih zajednica. Ja smatram da treba da poznajemo, pogotovo Stara Pazova u kojoj žive Slovaci, isto većinski narod pored Srba, mislim da treba da se zna ta neka naša nacionalna istorija. Najteže pitanja su pitanja o istoriji gradova, zato što sam baš sad u prvom krugu primetila da pitaju kada su neke fabrike nastale ili godine su baš teške. Poprilično je značajno, mislim, ukoliko barem delimice steći uvid u to u kakvom okruženju vi odrastate, u kakvom okruženju stasavate u čoveka i slično. To je čisto radi nekog možda, kada je reč o meni, ličnog upotpunjenja, da znam određene pojedinosti ovog područja. Pripremali smo se tako što smo čitali materijal koji smo podelili međusobno. Bio je to za nas novi i interesantan izazov, a i zabavljali smo se dok smo učili. Imali smo pozitivnu tremu, ali na kraju se završilo odlično. Kviz je deo projekta pokrajinske vlade Afirmacija multikulturalizma i tolerancije u Vojvodini, a do sada je učestvovalo više od 700 ekipa sa preko 3000 takmičara. Ovaj kviz je prilika da se mladi na jedan drugačiji način upoznaju sa svim onim što krasi Vojvodinu, a to je njena multikulturalnost, multikonfesionalnost i višejezičnost. Mi smo u dosadašnjih 16 ciklusa takmičenja imali zaista velik odziv srednjih škola, što pokazuje da su mladi u Vojvodini zaista željni i spremni da usvoje nova znanja. Od timova koji su se takmičili u Staroj Pazovi, dalje su prošlo 4 iz Novog Sada, Vrbasa, Bačkog Petrovca i Staropazovačka ekonomska škola. Polufinale i finale održat će se u Novom Sadu 29. i 31. maja.